Dobar dan i dobrodošli u još jedan Finaxov podcast. Moj gost je danas svima nam dobro poznati Toni, škrti otočanin. Toni, bok, lijepo te vidjeti opet kod nas. Bog Tamar, evo drago mi da se opet malo družimo i pričamo o svima našim dragim temama, tako da pozdrav i slušateljima i gledateljima. Da, evo danas s tobom baš volim te osobne financije malo razglabati. Danas smo se odlučili da ćemo pričati o nekim možda savjetima što se tiče novca, znači osnovnim money tips koje bi recimo dali ovako da razgovaramo sa svojim prijateljima, ono što bi im rekli da je najvažnije u kratkim crtama da bolje upravljaju svojim novcem. Pa evo, kreni ti i reci mi, budući da imaš i dosta tih znači 1-na-1 sa klijentima i vjerujem da ćeš nam moći to sažeti u nekoliko točaka, pa ćemo malo proći kroz to i dati praktične savjete u stvari kako to sve možemo iskoristiti da s novcem bolje upravljamo i da na kraju krajeva nam na kraju mjeseca ostaje više i da možemo više i ulagati, naravno. Da, ovo zadnje što si rekla je zapravo i nekakav ključ, da nam na kraju mjeseca ostane više nego što smo imali na početku, i to ono prvo što želim napomenuti. Znači, evo nekako iz mog iskustva, iz rada s klijentima, što individualno, što grupno, vidim da se ljudi dosta često fokusiraju na neke stvari koje idu tek kasnije možda u sređivanju osobnih financija, poput investiranja, i recimo s tim želim nadoknaditi možda nekako loše upravljanje vlastitim osobnim financijama. To što su dugovima. Tako je, da. Dok zapravo neke osnove su puno bitnije. Znači, nekako prva moja osobna preporuka svima je: živite ispod granica vlastitih mogućnosti. Jel? Često čujemo živi unutar granica vlastitih mogućnosti, ali zapravo unutar granica vlastitih mogućnosti bi značilo da ovoliko zarađujemo, ovoliko trošimo i da nam ništa ne ostane na kraju. Ali to je kod nas uvriježeno. Mislim, to kao kažeš, kao ljudi to imaju, neću reći kao poštapalicu, ali imaju nešto što kažu kao dobar savjet. Jer u principu većina građana živi iznad svojih mogućnosti. Znači, kad im neko kaže živi unutar svojih mogućnosti, onda to kao dobar savjet. Nemoj izlaziti iz tih parametara, nemoj biti u dugu, jel? Ali ono gdje želimo doći je upravo ovo: živi ispod svojih mogućnosti, da možeš svaki mjesec odvajati dovoljno novaca da si naravno napraviš ono o čemu ćemo pričati, nekakav emergency fund, to jest nekakvu financijsku rezervu, da možeš ulagati i tako dalje, ali kao što si spomenuo, znači ne možemo krenuti od kraja, nego trebamo prvo napraviti reda u financijama, ako ga do sada nismo uveli, jel? I možda riješiti se, jel, tih dugova i takvih stvari da bismo mogli doći do zdravih financija i onda početi odvajati za budućeg sebe. Tako, to je nekakav preduvjet. Znači, niko nije stvorio nekako bogatstvo investiranjem ili na neki drugi način da prvo nije imao uredne financije, znači da prvo nije imao prihode koji su više od rashoda i da nije imao nekakve ekstra velike dugove, već tu mislim nekakve nenamjenske kredite, slično koje su dosta popularne u Hrvatskoj. Vidimo zadnjih godinu dana i rast takvih vrsta kreditiranja. Tako da, evo što si rekao, potrošnja je, da, vrlo visoka, ne ide u korak uz korak s onim što ljudi uvijek žale se i kukaju kako nemaju novca, troši se više nego ikad prije, tako da mislim da tu manje više svi imamo nekog prostora malo si tu potrošnju dovesti u red, kontinuirano štediti, to je definitivno po meni nekako prvi korak kako se sredi vlastite financije. Možda evo sad kad pričamo o tome da i neke primjere spomenemo, rekla sam ti da sam baš čitala, jel, da recimo 70% milenijalaca u principu plaća kasnije, jel, to je plaća na rate i to im je najnormalnije, znači da odgađaju taj dug. To su sve neke stvari koje su, mislim, hoću reći trikovi, jel, razgovaramo i o tome koliko su kamate na nešto i tako dalje, i da nam psihološki se učini puno lakše, ne znam, platiti recimo nešto što je 200 eura, 50 eura sada, ali nas onih 150 još uvijek čeka i sa vjerojatno nekakvim kamatama i tako dalje. Znači, ili možda neku stvar koju si ne bismo kupili zato što nam je preskupa, si na taj način objasnimo da si ju možemo priuštiti, ali taj novac tako i onako platimo za nju, jel? Tako, to su neki ti psihološki trikovi koje svakodnevno pale i to je najnormalnija stvar, ali je možda nešto što je dobro osvijestiti, upravo zato da osvijestimo da na kraju
u najmanju ruku zaista taj iznos bez nekakvih kamata će otići iz našeg džepa i da li ga možemo možda malo pametnije potrošiti, da možemo prespavati tu odluku bez obzira što je na rate, pa nam se čini da trenutno nije tako skupa, jel? Je, rekla si to dobro, moja generacija i mlađe generacije pogotovo koriste sve više te nekakve buy now, pay later aplikacije, znači gdje, rekla si umjesto, ne znam, 200 eura sad, platit ću 50 eura mjesečno, čak 25 eura mjesečno, pa ću platiti to jako dugo, pa ću možda platiti neke kamate, ali čak i ako nemamo nikakve kamata, mislim da to je jedna od većih zamki u kojoj se možemo uvaliti, što se tiče financiranja, jer većinom kupujemo stvari koje realno si ne možemo priuštiti. Ali nekako ono osobno pravilo je izuzev, ne znam, nekretnine, eventualno automobila, iako iz automobila sam uvijek u životu prvo išao uštediti sumu pa da kupiti u gotovini, ali evo, možda nisu svi to u nekakvoj prilici. Dakle, osim te nekakve stvarno veliki troškova, ja uvijek težim uštediti, znači taj iznos koji mi je potreban. Što više, postoji zgodno jedno pravilo, zove se pravilo puta 2, to sam naletio na knjizi Just Keep Buying, kaže da se uštediš duplo nego što ti je nešto potrebno, nekakav iznos, i onda možeš si polovicu tog iznosa duploga, možeš staviti sa strane, uštediti, investirati, tako dalje, a onda si slobodno potroši ovo na nešto što već što ti je zapravo želja, nije nekakva potreba. Tako da evo, to su nekako praktični primjeri i nekako moje osobne preporuke kako si umanjiti te nekakve veće kupovine. Da, danas je zaista izuzetno jednostavno izvršiti kupnju. Ono što smo rekli, najviše je trend od 8 do 9 na večer dokazano, znači ljudi kad završe dan, kad se sjednu kod kuće, kad imaju mira, onda počnu scrollati, a danas imaš tik i mislim kupio si maltene nekretninu, jel? Gotovo sve možeš na tik kupiti i to je toliko dostupno i jednostavno da mi ne dajemo si vremena da razmislimo da li nam je to potrebno, da li nam to odgovara našem budžetu, jel mi imamo novaca za to i tako dalje. Jel? Tako da to su sve te neke stvari koje nas vabe da to radimo, a mi moramo ostati disciplinirani. To ne znači da se moramo rigidno pridržavati ne znam čega i da nam zbog toga život ne mora biti dovoljno spontan, ali je nešto što trebamo osvijestiti i razmišljati o tome, tako da na kraju mjeseca znamo gdje su nam novci otišli, a ne da pogledamo u aplikaciji i da vidimo da nam je, ne znam, otišlo nekoliko tisuća eura, ne znamo na šta nam je otišlo i kako se to dogodilo. Da, ali postoje, možda smo napali moderne aplikacije malo previše, jer postoje neke koje nam mogu tu pomoći, recimo ima razne fintech aplikacije za upravljanje osobnim financijama koje nude znatne uštede, pogotovo se to odnosi nekakve transakcije, konverzije valuta, ne znam, plaćanja računa i slično. Znači danas postoji stvarno već dobar broj i domaćih i stranih aplikacija koje su dostupne na hrvatskom tržištu gdje se može uštediti. I savjetnika, mislim, recimo mi imamo, povežeš sve račune i jednostavno vidiš pregledno gdje je taj novac otišao, jel? I možeš prema tome razmisliti kako ga možeš pametnije potrošiti ili mislim gdje ga možeš eventualno prebaciti u tipa štednje, investiranja i tako dalje. Dobro, naravno tu smo spomenuli budžet koji je svakako dio ovoga o čemu pričamo i nekako jedan od osnovnih koraka u tom čišćenju financija i pospremanju kad radimo to pospremanje i kad želimo posložiti svoje financije, budžet je nezaobilazan dio. Tako je, da, nekako prvi korak je, što si rekla, praćenje troškova. Znači, danas se to može automatizirano, što si rekla, pratiti na jednom mjestu. Amerikanci kažu what gets tracked gets improved. Znači, ono što pratimo, to ćemo najčešće i poboljšati. Ali isto vrijedi možda i ne znam, za neke druga polja u životu. Recimo, želimo smršavjeti, na primjer, moramo pratiti otprilike unos kalorija i koliko trošimo. Ako to pratimo, ako se na to fokusiramo, vrlo vjerojatno ćemo to poboljšati. Tako da isto vrijedi za financije. Tako da, nekako praćenje troškova je prvi korak, a onda možda postavljanje budžeta, znači nekakvih okvira, granica unutar koji želimo trošiti. Iako po meni to zna biti onako malo zeznuto, jer ipak život je dosta nepredvidiv. Tako da ne možemo uvijek sa sigurnošću znati točno koliko ćemo nekakav
na nekakvu stavku potrošiti u određenom mjesecu, ali možda za neke stavke s kojima imamo problema, recimo da nekakav impulzivni shopping i slično, možemo si postaviti nekakve granice. Tako je. Limit, danas se to može napraviti isto i preko tih aplikacija, ili jednostavno list papira, ili ima ona staromodna metoda kuverti, on imam kuvertu, ne znam, za shopping, unutra mi je toliko i toliko keša, toliko mogu potrošiti i to je to. Tako da evo, to je nekako dosta zgodan alat za one koji imaju problema s određenim kategorijama, za te nekakve stavke mislim da budžetiranje dosta korisno. A ti ovo ne možeš koristiti u Švedskoj, ne možeš ići s kuvertom okolo i u kešu kupovati. Tako je, ja sam društvo koje je gotovo bez gotovine, tako da evo, mislim može se tehnički u supermarketima, barem se plaća gotovina i na još par mjesta, ali većini ostalih keš gotovo da ne vidimo. Da, tako da evo, znači, to su nekakve stvari koje treba uzeti u obzir, ali opet treba gledati da ta nekakva jednadžba osobnih financija ima ne samo rashode, nego i prihode. Znači, dosta ljudi se fokusira možda isključivo na rashod, ali rashod ima nekakvu donju granicu. Znači, ne možemo opet optimizirati u nedogled, jel? Na kraju dana isto ne želimo biti onako nesretni i živjeti na kruhu i vodi, jel? Samo da bismo uštedjeli više. Bez krova nad glavom, Tako je. Tako da nekim ljudima jednostavno ima više potencijala da se fokusira na ovu drugu stranu, znači prihode. To je stvar koja je puno sporije ide, znači to možda zahtijeva dodatnu nekakvu edukaciju, dodatan, ne znam, trud na poslu, možda pokretanje vlastitog biznisa, možda nešto skroz četvrto, možda nekakav posao sa strane, znači, ali nekako za dosta ljudi ja vidim i tu možda još veći potencijal nego u rezanju troškova koje možda već jesu u startu, barem ljudima koji paze na te neke stvari dosta niski, koji možda nemaju tu toliko prostora, jel? Ali naravno nismo svisti, nekima je na jednoj strani jednadžbe veći prostor, nekima je na drugoj strani. Da, tako da, evo, trebalo bi nekako i tu i napad i obranu, što se kaže, u osobnim financijama. Da, s dvije strane. Znači, da, napad sa dvije strane, da, baš tako. Dobro, želiš sljedeći korak možda o kojem... Pa da, evo, znači nakon što smo nekako taj, što smo rekli, osobni budžet, život ispod granica mogućnosti sredili, bitno nešto stavlja sa strane i to je nekako preporuka, to smo spominjali prije 100 puta, prvo plati sebi, jel? Znači imamo nekakav iznos koji smo sigurni da možemo mjesečno uštediti, možda odmah nam dođe plaća ili koje već imamo izvor prihoda, da se odmah taj iznos odvojimo. Jel? Danas to isto možemo napraviti automatski s nekakvim aplikacijama, znači automatski da mi se taj iznos stavi na nekakvu štednju ili direktno na nekakav investicijski račun. I ja znam, jel? Znači to svaki mjesec ide sad, bilo to 20 eura, ako možemo 50, jel? Ako možemo više, super, ali da znamo koji je to iznos i onda lako mi možemo tu dodavati nešto ekstra na to, ali da znamo da svaki mjesec nešto stavljamo sa strane nekako za svoju budućnost, za svoje financijske ciljeve, za svoju mirovinu. Tako da mislim da je to nekako ključno, jel, ta broj jedan automatizacija, jel, znači koja nam može tu dosta pomoći, pod broj dva stvaranje navike, jel, da uopće nešto stavljamo sa strane, a to je suprotno s onim što većina ljudi radi, a to je da dobiju plaću, troše, onda na kraju mjeseca ako nešto ostane, onda ću ja investirati, ali ništa ne ostane. Tako je. Ništa ne ostane, tako da evo, baš zato trebali bi prvo platiti sebi, to je budućem sebi, znači investirati za budućnost, a onda ako smo u mogućnosti na kraju mjeseca možemo dodati još malo, super, ako ne, baš znam da smo pokrili taj nekakav minimum sa kojim onda možemo raditi na ostvarivanju naših ciljeva. Da, mislim da je tu ključno ono što si spomenuo, mislim, i mali iznosi već čine čuda, samim time što stvaramo tu pozitivnu naviku, posebice ako imamo djecu pa i ona uče iz tih navika, jer će one to isto aplicirati kasnije. A druga stvar je ta što zaista kad jednom krenemo na taj put, pomoći ćemo si, naravno, budžet i sve to moramo pregledavati i eventualno prilagođavati kad razgovaramo o inflaciji, cijene idu gore i tako dalje, jel? Ali isto tako kako se naši prihodi povećavaju, moramo paziti na to da nam se možda i lifestyle ne povisi, jel? To jest da ne na jednom zbog toga ne povećavamo bezrazložno svoje troškove, tu stranu, nego da jednostavno iskoristimo benefit toga da su nam se prihodi povećali i da to onda jednostavno iskoristimo i za taj dio odvajanja za svojeg budućeg sebe. Znači da razmišljamo o tome da svakako cijene rastu
i da 50 eura sada neće biti isto za 5 godina, jel? Tako da prilagodimo te iznose tome kako mi rastemo, kako naši prihodi rastu i da naviku kasnije iskoristimo za to da i više odvajamo kad možemo. Ja, drago da se ovo spomenula, jer mene je to nekako osobno najbolja stvar koju sam napravio u životu. Mislim da financijska, znači možda druga najbitnija financijska odluka koju sam napravio u životu je početi investirati, a prva je da nisam povećao svoj nekako životni stil sa porastom prihoda. Barem ne značajno, odnosno koliko su mi rasli prihode, nisam za toliko povećavao i rashode. Mislim da je to ključno. To je puno još bitnije od investiranja, znači da si nađemo tu nekako prostora, kad počnemo više zarađivati, da počnemo više i štediti. Mislim da je to... Tu vrlo lako ljudi padnu na testu, da je vrlo lako u trenutku kao idem se sad nagraditi, to je normalno, sad si mogu priuštiti. Je, ali mislim treba malo razmišljati dugoročno o tome i vidjeti koliko taj trenutačna želja ili ne znam mogućnost može utjecati na našeg budućeg sebe, to jest ako se odlučimo da ipak to ostavimo sa strane i da ulažemo koliko će nam to pomoći u budućnosti. Možemo tu napraviti nekakav balans između jednog i drugog. Znači, recimo, ne znam, dobivam bonus jedan put godišnje na poslu, na primjer, I onda se mogu reći, ok, barem pola tog bonusa ću uštediti, investirati za budućnost, a ovo do polovice, maksimalno mogu potrošiti na nešto što već jako dugo vremena želim se kupiti, tako dalje. Tako da slično možemo gledati možda i za nekakve povišice, ako dobijem povišicu, pa neću možda odmah prvi mjesec potrošiti cijelu tu razliku, jer vjerojatno ću stvoriti naviku da tako trošim svaki mjesec. Reći si, ok, mogu si povećati sad budžet za, ne znam, pola te povišice, pola ću uštediti, investirati. To su neka dosta jednostavna pravila koje je lako zapamtiti i implementirati, opet imamo taj balans nekako iz trenutnog zadovoljstva i opet ulaganja u svoju budućnost. Da se ne osjećamo previše stisnuti u tom smislu i da nema nikakve sreće, to jest te emocije koju dobivamo kad si nešto priuštimo, kako bismo uspjeli na dugi rok održati svoje ciljeve i planove, onda je jako dobro da se osjećamo dobro na tom putu. Tako je. A nekako onda iduće, po meni logično štede, znači kad smo već to nekako sredili, automatizirali, štedimo svaki mjesec, tako dalje, počeli smo već pričati o investiranju, ali prije investiranja ima ono čega se ti dotakla na početku, znači financijska rezerva, odnosno nekakav crni fond, znači to je definitivno preduvjet. Želimo se osigurati o nekakvih nenadanih životnih situacija, nenadanih troškova ili ne znam, gubitka prihoda ili dijela prihoda, znači to je onih što spominjamo 3 do 6 mjeseci životnih troškova, nekako vrlo sigurno nekako štednje ili samo gotovina na računu, znači da nam je vrlo brzo nekako pristupačno kad nam zatreba, da možemo te novce uzeti, trošiti, znači to ja mislim da je najveći benefit tog crnog fonda, odnosno financijske rezerve, je ta nekakav mir koji donosi, onako da znam, da ako se nešto loše desi idući mjesec ili idući par mjeseci, da ne ovisim egzistencija o tome, nego da ima nekakvu rezervu iz koje to mogu pokriti. Mislim da je to puno vrijednije u odnosu na to koliko smo možda ekstra mogli zaraditi da smo te novce investirali dugoročno. Da, to ti daje taj miran san, mogućnost mirnog sna, a mislim da su tu još dvije stvari ključne, a to su da naravno, kao što uvijek govorimo, to je financijska rezerva i ona je isključivo za hitne slučajeve, znači ne trebamo ju dirati ako želimo ići na godišnji, jer to nije baš hitan slučaj, ali ako nam se dogodi hitan slučaj i u nekom trenutku izvadimo neki novac iz te financijske rezerve, moramo razmišljati o tome da treba nadoknaditi taj novac u toj rezervi kako bismo opet imali tu financijsku rezervu i imali taj nekakav kušin, kak se kaže, ili jastuk koji nas onda spašava u trenutku kad se nešto nenadano dogodi i možemo i dalje mirno spavati. Tako da kad se to dogodi, to su te dvije stvari oko financijske rezerve, mislim, bez kojih ne možemo uopće raspravljati o njoj, a to je da se u nju ne zadire bez veze, i drugo, ako moramo, to jest, ne znam, nekakav nenadani popravak na autu se dogodi ili tako nešto, da izvadimo taj novac, potrošimo, ali onda moramo znati da ga moramo i nadoknaditi u toj rezervi. Tako je, isto tako usklađivati tu rezervu sa nekako kasnijim možda porastom troškova, čak i ako živimo relativno istim životnim stilom, spomenuli smo inflaciju, svi smo nažalost svjesni inflacije u zadnjih 3-4 godine kad je bila puno više od prosječne, tako da
znamo o čemu pričamo, znači mora crni fond koji nam je bio dovoljan 2020. nije dovoljan 2025. godine, toga su manje više svi svjesni, tako da treba to usklađivati s vremenom, malo po malo dopunjava taj crni fond da uvijek zadrži tu nekakvu granicu 3 do 6 mjeseci životnih troškova. Ja bih rekao za samo zaposlene, možda oni koji nema nekako sigurno zaposlenje, znači kojima su možda prihodi više varijabilni, ja bih čak ciljio na više od 6 mjeseci crnog fonda, mislim da to nije uopće loša ideja, ili za ljude koji su općenito onako dosta konzervativni, koji se možda boje nekakvih stvari u financijama, koji nisu skloni toliko možda riziku, da čak malo i više poveća taj crni fond prije nego što krenu onda s ostatkom nekakve ušteđevine investirati. To je svakako prvi korak bez kojeg se ne ide dalje, ono što si rekao. Da, i onda imamo nekako nadogradnju svega toga. Znači, kad smo sve te stvari postavili, znači pratimo troškove, to smo nekako stavili u okvire, budžetiramo, kontinuirano štedimo, izgradili smo crni fond, nemamo dugova, onda možemo pričati o investiranju, znači nije to danas glavna tema, pa nećemo toliko ići u detalje, ali rekli smo već zašto, evo ja osobno preferiram ETF-ove, vjerujem i ti isto, Tamara većinom za nekako dugoročno investiranje zbog raznih, koje smo rekli, prednosti, znači niskih troškova, široke diversifikacije rizika, tako da evo, postoje danas i platforme robosavjetničke, poput Finax, sad je to potpuno automatizirano, da se ne moramo stvarno ničemu brinuti, tako da evo, nema više izgovora, čak i najveći početnici, čak i sa vrlo malim iznosima, nekoliko desetaka eura mogu... Doslovce od 10 eura mogu početi ulagati da li u svoju mirovinu ili neki drugi cilj, ali u svakom slučaju, ono što si rekao danas, je teško naći razlog zašto čovjek to ne bi pokušao i probao i u krajnjem slučaju, ono što si rekao, stvorio tu dobru naviku jednom kad je sredio svoje financije i počeo ulagati u svog budućeg sebe, izgrađivati to nekako bogatstvo, tu nekakvu vrijednost koja će mu kasnije omogućiti da život živi slobodnije, da ima više tih nekih mogućnosti izbora i da ne mora razmišljati da li će moći nešto platiti ili neće pod starije dane. Mislim da ovo što se složi je stvarno super i kratak presjek toga kako bi financije trebalo posložiti. Kad si spomenuo dugove, danas nećemo pričati o tome, ali možda kratko samo da kažemo, budući da mislim da je puno građana u Hrvatskoj u dugovima, ne samo za nekretninu, nego ono što si rekao u tim potrošačkim kreditima i u minusima i tako dalje, da jednostavno ne gube nadu, nego da se te stvari daju posložiti, da krenu sa tim malim dugovima, s otplatama tih malih dugova, tih dugova koji imaju nekakve visoke kamatne stope i tako dalje, i da polako to slažu, da ne stavljaju to pod tepih jer će ih to i dalje čekati i kamate i sve ostalo, znači te cifre će samo rast, tako da u nekoj pozitivi želim zaključiti da u tom smislu zaista ima nade i za one koji još nemaju posložene financije i da ih želimo potporiti u tome, da naučete nekakve osnove i da krenu u rat sa tim dugovima, i da ih poslože kako bi onda mogli mirnije spavati i posložiti si život, jer mislim da nesređene financije i dugovi općenito su velik problem koji se protežu onda naravno na privatni život, na poslovni život, na sve. Tako da zaista red u financijama znači i ja bih rekla mir u životu u principu. Yeah. I koliko god mi pričali o investiranje, što smo rekli, nije zamjena za nekakve uredne osobne financije, niti možemo s investiranjem pokriti znači, dugovanja koja imamo, izuzev možda stambenog kredita, koji ipak je jedna različita vrsta dugovanja, ali kad pričamo o nekakvim ostalim vrstama kredita, visoki kamate i tako dalje, moramo biti svjesni da složena kamata tu radi protiv nas, kao što investiranju radi za nas. I još jedna bitna razlika da kod dugovanja taj kamata 100% sigurna. Znači sigurno ćemo platiti taj minus banci ili kamatu na kredit i slično. Neće nam to zaboraviti. Neće zaboraviti sigurno, da u investiranju naravno imamo svoje rizike, odnosno možemo preuzeti manje ili više rizika, tako očekivati prinosa, ali kod dugovanja 100% smo sigurni da ćemo to platiti, tako da evo, to je definitivno stavka na koju treba prvo riješiti. Možda tu sad kad si rekao
da se nadovežem, često ljudi kad se nađu u takvoj situaciji onda žele nekakve prečace naći, jel? I onda čitamo, ne znam, razne prevare, nekakve ponude gdje se zarađuju ekstra veliki prinosi u vrlo kratkom vremenu i tako dalje, i onda se ljudi u takvim situacijama odlučuju na takav nekakav prečac koji im u principu donese još veću bol, to jest prije ili kasnije doznaju da je to nekakva prevara i da je to nešto što ne drži vodu, jer čim netko obećaje, ne znam, prinose od 50% u roku od, ne znam, par tjedana ili ne znam kako smo zaradili par tisuća eura u mjesec dana, uložili smo 20, mislim, to vidimo da s portala i od svukuda vrišti. Ljudi koji nisu dovoljno educirani u tom smislu vrlo lako kad se nađu u dugovima i različitim pritiscima imaju tendenciju posegnu za nečim takvim. Jel? Ovo isto možda isto zato poruka da čišćenje tih financija i poslagivanje tih financija ovakva stvar ne može zamijeniti nešto tako, dakle postavljanje financija na zdrave noge koje onda možemo održavati dugoročno na zdravim nogama. Tako da postoji neka investicija koja je vrlo sigurna, da je vrlo visoke prinose u kratkom roku. Evo ja bi prvi u to investirao, vjerujem i ti, Tamara, obogatili bi se jako brzo. Da, išli bi u penziju, ne do godine, nego idući mjesec već bi otišli u penziju, ne bi morali raditi, tako da jednostavno to nije realno. To mora biti nekakvim zdravim temeljima, tako da evo, kad pričamo recimo o ETF-ovima, znači oni ulažu najveće svjetske kompanije, znači to su kompanije koje imaju zaposlenike, koje stvaraju nekakav profit kroz nove proizvode, usluge, kroz inovacije. Nešto stvarno, u nešto realno ulažemo, ne u tako je, priču. Znači, ima nekakva pozadina iza toga, znači u odnosu recimo na financijske prevare koje se najčešće baziraju na to da novi investitor donose novac u sustav, znači nekakve piramidalne sheme ili slično, ili na potpuno krivo prikazivanje financijskih podataka, tako da jednostavno moramo razlučiti jedno i drugo, znači što je investicija, što je nekakva financijska prevara, tako da nije uvijek lako, ali evo, treba informirati se barem o osnovnim stvarima i znati te osnove, kao što si rekao, u što ulažemo. Znači, ako ulažemo u ETF-ove, što je iza toga, i ako nam netko predloži neki drugi vid investiciju u kojoj ćemo jako brzo zaraditi jako puno, to sigurno treba istražiti malo, možda i HANFA-ine stranice i ostalo, da vidimo jel su blacklisted i da li to stvarno drži vodu ili ne, jer u principu je to jednako odlasku u kazino i stavljanju na crno ili crveno, možda čak i veći rizik, kao što si rekao, kad govorimo o tim piramidalnim shemama, to se događa već godinama, jeli, ljudi i dalje na to nasjedaju, tako da treba biti informiran, treba prije nego dajemo novac i tražimo nekakav prečac, moramo biti svjesni da to ne ide preko noći. Jeli. Tako da, sukusa da prečaca nažalost nema, svi bi mi htjeli rezultate po mogućnosti danas ili već jučer, nego za 10 godina, ali realnost je takva da jednostavno treba vremena za ove neke stvari u financijama, ali definitivno toga vrijedi. Evo, ne znam, ja sam puno mirniji od kad imam crni fond, pa sam da još mirniji od kad imam nešto investirano za budućnost i kako ta nekako portfelj raste, tako mi je nekako zadovoljstvo životom isto sve veće. Znači, nije zadovoljstvo samo u potrošnji, što nas možda nekako moderni mediji, društvo gura prema tome sa nekako morem marketinških materijala, nego nekako možda sigurnosti i znanju jednostavno da budućnost koja dolazi, da smo nekako otporni na sve te nekakve nenadane šokove. Tako je, bezbrižnosti i ja uvijek kažem toj ultimativnoj činjenici da imaš nekakav izbor. Jer novac je zaista sredstvo koje ti daje izbor i kad stvorimo te zdrave navike i napravimo te neke osnovne korake koje zaista nisu nemogući i nisu neprimjenjivi, nego vidimo da rade, kad se toga počnemo pridržavati, onda se stvari poslože i kao što kažeš, idemo korak po korak, isto stvaranje neke profitabilne tvrtke ili nečega ne događa se preko noći,
Investira se jako puno vremena, truda, novaca i svega ostalog da bi to naraslo. Sve što ima neke zdrave temelje treba vremena, ali ono što uvijek govorimo, složena kamata u ovom slučaju onda radi za nas, ne protiv nas, kao kad smo u dugovima, tako da to je isto nešto o čemu trebamo razmišljati, da je dobro da imamo tu složenu kamatu na svojoj strani, posebice kad govorimo i o tome da nam novac izjeda inflacija, kao što si rekao, i da će svakako vrijednost tog novca, ako ga i stavimo sa strane, ostavimo kod kuće ili kako su bake znale u madracu ili negdje, da nažalost za to što smo mogli možda kupiti danas za već 2-3 godine nećemo moći. Tako, sve ima svoje rizike, isto kao što, ne znam, svakodnevnom životu, evo, recimo, treba mi kruh, moram otići u dućan, jel, rizik je preći cestu, jel, ali ja procijenim da taj rizik je vrijedan toga, jel, ono... A naučio si korake, pogledat lijevo desno i... Tako je, pogledat lijevo desno, znači minimizirao sam rizika, imam benefit, jel, vrlo vjerojatno ću ja doći do tog, jel, dućana i kupiti kruh, isto tako, jel, investiranje, mislim, ako novci samo stoje na računu da su oni sigurni, ali zapravo to je jedna rizik inflacije, jer se rekla, oni gube na vrijednosti, tako da sve ima svoje rizike, jel, neinvestiranje je po meni jedan od najvećih rizika koji imamo. Ja, tu znamo da gubimo. Znamo da gubimo. Tako je. Ja, tako je. Tako je. Slično kao i kod kredita, to je 100% je da gubimo. Jel? Pitanje samo koliko, jel, inflacija nije ista svake godine, ali sigurno gubimo. Tako da, evo, treba nekako odabrati onu razinu rizika s kojom smo, koja nam je prihvatljiva i koja nam donosi nekakve benefite koje možemo iskoristiti za budućnost. Ja uvijek kažem da ljudi kad razgovaramo kažu u banci mi je siguran novac, ne? Ali nažalost u banci ne pokazuju svaki dan da je novac u crvenom, ko što recimo na investicijskom računu mi moramo pokazivati kad tržište padne da je neko u minusu, ali čovjek jednostavno to je psiha čovjeka, znači kad vidi crveno odmah u nekom stres modu, jel? A u banci ne vidi crveno, tako da mu je to ok, kaže novac je na sigurnom, tamo mu je dobro, ali ne razmišlja o tome da u stvari se cijelo vrijeme crveni, tako da to je isto možda neka stvar koju treba osvijestiti i početi na taj način razmišljati, jer možda je on, ne znam, ultra safe od nekakvog lopova, neće ga doći niko ukrasko što ga može doma u madracu, ali vrijednost i dalje će mu padati. Eto, ja ne znam, Toni, želiš još nešto dodati? Pa evo, samo za kraj možda da i nisu sve investicije isključivo financijske. Evo, meni jedna od najboljih investicija pod navodnike u životu je bila, ne znam, kupovina bicikla, na primjer, jel? Znači, to je onako win-win situacija, nešto štedi novaca u transportu, neću ići uvijek i svugdje s autom, jel, ako mogu s biciklom, mi to daje nekako bolje zdravlje, tako da postoje neke stvari u životu možda koje nam mogu naprijediti zdravlje ili uštediti vrijeme, jel? Koje su opet vrijedne naše novčane investicije gdje možemo dobiti ono pod navodnike veći povrat i nego na tržištima kapitala. Zdravlje svakako treba investirati u zdravlje. Da li to sad investicija u zdraviju hranu, pa kasnije ne moramo posljedice tog nezdravog hranjenja, jel, kao što kažeš, liječiti, ili je upravo to živjeti zdravije, kretati se i tako dalje, pa ne znam, možda ako nas motivira, kao što kažeš, da li bicikl, da li, ne znam, možda nekakav sat koji će nam brojati te korake ili nešto, pa ćemo na kraju dana zadovoljno reći, ne znam, stavila sam si 10.000 koraka, pa sam to uspjela napraviti. Za nekoga ko sjedi cijelo vrijeme 8 sati za stolom, je to barem nekakva aktivnost, jel, koje to tijelo više manje održava. Tako kao što si rekao, te neke stvari su uvijek vrijedne investicije, jer se u krajnjem slučaju bave našim zdravljem, a to je ipak najvažnije. Znači, uvijek kažemo, novac je sredstvo koje nam daje izbore, ali on je i sredstvo, znači da pokušamo očuvati svoje zdravlje što duže je to moguće. Tako je, na zdravlje je naš daleko najvrijedniji resurs, drugo je vjerojatno vrijeme, a onda novac dolazi tek treći, možda kao nekakav alat, jel, s kojim možemo poboljšati naš život, ako ga koristimo kako spadne. Tako je. Hvala ti puno, Toni, još jedanput da si mi bio ponovo gost i na ovim osnovnim koracima. Mislim da smo to lijepo zaokružili i nadam se da smo gledateljima dali nekakve praktične savjete koje će moći iskoristiti i poboljšati i srediti svoje financije. Hvala ti puno na pozivu i pozdrav svim gledateljima, slušateljima, vidimo se u nekakvim budućim epizodama. Doviđenja, lijep pozdrav.